U današnjem video radu analiziram kako je ruska vazduhoplovna krstareća raketa H-101 menja tok borbi na modernom bojištu 21. veka. Naime, krstareća raketa H-101 brzo je postala kamen temeljac ruske strategije u specijalnoj operaciji i predstavlja novi tehničko-tehnološki nivo preciznog vođenja naoružanja, čiji je cilj uništavanje kapitalne infrastrukture protivnika. Ova krstareća raketa je posebno efikasna u pogađanju logističkih ruta i mostova duboko unutar teritorije protivnika. Taktičko-tehničke karakteristike raketa H-101 su značajno promenile dinamiku na bojnom polju, uvodići novi nivo strateškog pritiska na operativno planiranje protivnika. H-101 je krstareća raketa koja se lansira sa vazduhoplova, koju je razvila Rusija za nanošenje visoko preciznih udara na ključne ciljeve duboko u protivničkoj pozadini. Njen dizajn uključuje napredne stealth karakteristike tela rakete, omogućavajući joj da izbegne detekciju radara i prodre kroz polje odbrane modernih sistema protivvazduhoplovne odbrane. Sa operativnim dometom većim od 4500 km, raketa se može lansirati sa platformi daleko od dometa protivničkih raketa PVO, omogućavajući joj da pogodi ciljeve duboko iza prvih borbenih linija. Njena preciznost je još jedna karakteristika koja je definiše, sa minimalnom marginom greške koja obezbeđuje uništavanje specifičnih ciljeva kao što su mostovi, železnička čvorišta i druge značajne centre u logističkoj mreži protivnika. U trenutnom sukobu krstareća raketa H-101 ima zadatak da nanese što razorniji efekat po kapitalnim objektima od visoke važnosti po protivnika. Njegovi primarni ciljevi uključuju transportnu infrastrukturu od vitalnog značaja za kretanje protivničkih trupa, municije i neophodnih zaliha. Ciljano gađanje mostova dovelo je do značajnih poremećaja u linijama logistike, primoravajući protivničke snage da preusmere logistiku ka dužim, manje bezbednim putevima. Ovo ne samo da vremenski odlaže isporuku osnovnih potrepština za vojsku, već i komplikuje planiranje i izvođenje vojnih operacija. Prekidanjem ključnih puteva snabdevanja krstareća raketa H-101 pojačava logistički pritisak na ukrajinske oružane snage, slabeći njihovu sposobnost da efikasno odgovore na ofanzive koje su u toku. Efikasnost krstareće rakete H-101 je ipak delom smanjena usled dejstva protivvazduhoplovne odbrane protivnika, sa kojima se suočavaju prilikom svog dejstva na velikim daljinama, kada dolazi do višestrukog kontakta rakete sa modernim sistemima PVO. Vojni analitičar Damancev je konstatovao da su se ešaloni protivničkih sistema protivvazduhoplovne odbrane, posebno u oblastima blizu linije fronta, razvili do nivoa koji čini upotrebu konvencionalnih bombardera sa klasičnim gravitacionim bombama sve rizičnijim. Ova činjenica je učinila ulogu precizno vođenih raketa poput H-101, koje mogu postići slične strateške ciljeve bez ugrožavanja aviona sa posadom, na nivo prvog sredstva izbora kojim se vrši udar po protivniku. Upotreba krstarećih raketa H-101 u sukobu naglašava sve veće oslanjanje bombarderske avijacije na sposobnosti dalekometnog preciznog udara u vojnim sukobima 21. veka. Ova raketa ne samo da daje rezultate na taktičkom nivou, već služi kao sredstvo strateškog udara, narušavajući sposobnost protivnika da održi operacije i narušavajući moral gađajući svu infrastrukturu od značaja jedne zemlje. Raspoređivanje krstarećih raketa H-101 pokazuje promenu ravnoteže snaga na bojnom polju, gde su tehnologija i preciznost odlučujući kao i kretanje trupa i vatrena moć. Inače, rakete H-101 i njena varijanta sa nuklearnom bojom glavom H-102 su posebno dizajnirane za lansiranje sa vazduhoplova, koje nemaju kružni poprečni presek tela krstareće rakete H-55, već je njihov prednji deo tela aerodinamično oblikovan za postizanje što većeg uzgona.
Dimenzije ove rakete su: dugačka je 7,45 metara sa masom pri lansiranju od 2200 do 2400 kg, a opremljene su sa visoko eksplozivnom, probojnom ili kasetnom bojom glavom mase 400 kg ili 250 kilotona nuklearne bojeve glave za raketu H-102. Obe varijante rakete pokreće turbomlazni motor TRDD-50A, koji proizvodi 450 kg potiska, što je dovoljno da raketa postigne brzinu krstarenja od 700 do 720 km/h, odnosno od 0,57 maha do 0,59 maha, sa maksimalnom brzinom od 970 km/h, odnosno 0,79 maha dok leti 30 do 70 metara iznad zemlje. Raketa je namenjena za pogađanje fiksnih ciljeva koristeći unapred unešenu digitalnu mapu za praćenje terena u memoriju glave za samonavođenje i putem satelitske navigacije GLONASS i inercionog sistema navođenja za korekciju putanja radi postizanja tačnosti od 6 do 10 metara kružne greške na cilju. U medijima se tvrdi da ova krstareća raketa može da pogodi male pokretne ciljeve kao što su vozila, koristeći elektrooptički senzor ili infracrveni sistem za snimanje u terminalnoj fazi leta pri navođenju na cilj. Rakete H-101 su opremljene samo zaštitnim sistemom od kraja 2018. godine za izbacivanje infracrvenih mamaca kako bi se zaštitile od infracrvenih navođenih raketa. Ove rakete imaju domet od oko 3500 km. Bombarderi lanseri ovih raketa su Tupolev Tu-95 MS, koji mogu da nose do 8 ovih raketa na potkrivenim pilonima, a strategijski supersonični bombarder Tupolev Tu-160 može biti opremljen sa 2 rotaciona lansera, od kojih je svaki opremljen sa po 6 raketa H-101 ili H-102. Taktičku verziju krstareće rakete H-101 treba da lansiraju bombarderi Tupolev Tu-95 MSM i to 14 projektila i Tupolev Tu-22 M3M sa 8 projektila. Sve u svemu, ruska krstareća raketa H-101 skoro svaki dan pokazuje svoju borbenu efikasnost, jer se konstantno napređuje, a to dokazuju snimci sa bojišta na kojima se vidi da ove krstareće rakete ispuštaju infracrvene mamce kako bi prošle kroz protivničku odbranu, a pre takve sisteme nisu imale.